Biblioteka Centra za turizam, kulturu i sport Svrljig Gordana Todorović povodom 8. marta Međunarodnog dana žena besplatno će deliti članske karte pripadnicama lepšeg pola. Akcija se sprovodi tradicionalno, a sve dame koje dođu da su učlane u biblioteku u petak 7. marta u vremenu od 8 do 15 časova članske karte će dobiti besplatno.